U Zadar sam ušao zato što sam stjecajem okolnosti nakon završenog fakulteta upoznao suprugu čiji roditelji tradiciju u tom poslu. Onda sam vidio da za isto uloženo radno vrijeme, proveden period, mogu svojim radom i bolje napraviti određene stvari. I onda sam išao na određenu prekvalifikaciju, stjecanje znanja od starih iskusnih ljudi u školi, od gospodina Popeka, gospodina Salzbergera i u obitelji od supruge. Tata je već godinama zlatar. Najviše radimo stvari po dogovoru, dakle po narudžbi. One predmete i stvari koje žele stranke i restauraciju i popravak starog antiknog nakita. Uz ostale popravke svih zlatnih predmeta, bilo srebro, zlato, bižuterija u zadnje vrijeme. Zato smo i nabavili, zahvaljujući poticaju određene nove strojeve, od puk aparata, mikroskopa i tako dalje, laserskog lotanja, da bi mogli zadovoljiti potrebe. A najdraži su nam ručno izrađeni predmeti, zaručni prsteni i oni predmeti koji su vezani za određene osobe.